Milionski auditorijum noćas je svedočio najjezivijoj sceni u istoriji srpskih realitija. Reč je o momentu kada je Dejan Dragović iz besa i ljubomore sebi razbio glavu i završio u lokvi krvi. Dejan je odmah izveden iz zadruge i pružena mu je adekvatna medicinska pomoć. Kako pišu domaći mediji, noć je proveo u bolnici, a trenutno se nalazi u prostorijama produkcije gdje će se i doneti konačna odluka da li će Dejan ostati u zadruzi.